dans les Vosges, mais vit à Paris. Maman, papa a dormi là cette. Francuski letnji bioskop u Svilari ove srede 18. avgusta biće nastavljen prikazivanjem komedije Notre Dame u režiji Valerie Donzelli. Francuski institut u Novom Sadu u saradnji sa kulturnom stanicom Svilara i fondacijom Novi Sad Evropska prestonica kulture organizuje od 28. jula do 1. septembra besplatne projekcije francuskih filmova svake srede od 21 čas. Na repertuaru su premijerni i reprizni francuski filmovi novije produkcije u skladu sa zdravstvenom situacijom, sve projekcije su na otvorenom uz strogo poštovanje propisanih mera zaštite i distanciranja posetilaca. Je sais pas.